Štrajk prevoznika Šumatransa nastavljen je i danas. Zbog magle koja na području Han Pjeska otežava kretanje saobraćaja, prevoznici su jednu traku magistralnog puta Sokolac-Han Pjesak-Vlasenica blokirali 10 minuta. Blokadi je prethodila protestna vožnja do centralnog stovarišta. Protest prevoznika iz Han Pjeska danas je zvanično podržalo i Udruženje prevoznika Republike Srpske. U potpunosti podržavamo prevoznike iz Han Pjeska. U skladu sa tim preduzećemo i određene korake kako bi pomogli u rješavanju problema, rekao nam je jutros Nikola Grbić, predsjednik Udruženja prevoznika Republike Srpske. Konkretni koraci već su učinjeni danas. Predstavnici Udruženja prevoznika za unutrašnji i međunarodni transport Republike Srpske na današnjem sastanku sa predsjednikom Miloradom Dodikom razgovarali i o problemima prevoznika iz Han Pjeska. Predsjednika Dodika smo upoznali sa radom i planovima Udruženja prevoznika za unutrašnji i međunarodni transport Republike Srpske. Predsjednik je podržao naša očekivanja da u svim važnijim poslovima u Srpskoj koji se tiču transporta prioritet pri dobivanju poslova imaju prevoznici iz Republike Srpske. Sastanku prevoznika sa predsjednikom Republike Srpske Miloradom Dodikom prisustvovao je i predstavnik prevoznika Sarajevsko-Romanijske regije Boriša Rajić. Prevoznici Šumatransa neće sutra blokirati put. Sutra ćemo prisustvovati vanrednoj sjednici Skupštine opštine Han Pjesak, koja počinje u 10 časova i ima samo jednu tačku dnevnog reda, i to razmatranje privredne situacije na opštini. Vidjet ćemo kako rješenje nude odbornici i koji je zvaničan stav našeg političkog rukovodstva, kaže Rade Mumović, predsjednik Udruženja Šumatransa. Naredne odluke o štrajku bit će donošene u skladu sa situacijom na terenu. Za Radio Televiziju Istočno Sarajevo iz Han Pjeska, Branka Mitrović.